20.000 gledalaca. Pre 14 dana u Beogradu naš tim je golovima protiv Nečkog, Binića i Savićevića stekao veliku prednost od 3-0. I pored toga, fudbaleri Dinama smatraju da još uvek sve nije rešeno, da su sposobni da načine podvig. No to je ljudski, sportski gajiti nadu, dok šansa postoji, ako je to pomalo i sfera naučne fantastike, jer je današnji tim Crvene zvezde sastavljen od asova evropske vrednosti. Ostalom, to potvrđuju i mnoge transfer ponude igračima beogradskog tima, koje stižu od ekipa kao što su Real, Milan, Juventus i drugi. Naravno, jedno su želje, drugo je realnost. A želja ovog tima je upravo da potvrdi svoju fudbalsku vrednost i svoje igračko majstorstvo na evronivou. Evo i sastava timova Crvena zvezda. Stojanović, Radinović, Mihajlović, Šaban, Adžović, Belodedić, Najdovski, Prosinečki, Jugović, Pančev, Savićević i Binić. Prvi korner za domaće. Prilika za domaće i da li je to neko igrao rukom? Da vidimo, sudija pokazuje na belu tačku. Neverovatan početak. U prvom minutu 11-0 za Dinamo iz Drezdena. Posle prvog kornera, da vidimo to još jedan puta, bila je to prilika za domaće. I da li je tu bio Šaban Adžović, Refik Šaban Adžović, fudbaler sa brojem 4, zaustavio je loptu rukom, video je to glavni sudija ovog meča, Španac Emilio Aldren, i pokazao na belu tačku i sada možemo da kažemo da je bio u pravu, zaista je Šaban Adžović igrao rukom. Neočekivan početak. Prilika za domaće, obično 11-terci izvodi Kičo, fudbaler koji na ovoj utakmici nosi broj 11, da vidimo da li će i ovoga puta šutirati Torsten Kičo. Zalet i 1-0, umalo da Stevan Stojanović zaustavi ovaj udarac. Krenuo je dobro, kao da je imao loptu blizu svoje ruke, no lopta je završila u mreži. U prvom minutu 1-0 za Dinamo. Vidjet ćemo to ponovo. Šokantan početak utakmice u Drezdenu. Revanš utakmica četvrtfinala Kupa evropskih šampiona. No, poželimo fudbalerima Crvene zvezde da se što pre smire, da igraju do kraja utakmice ozbiljno. Poželimo im i polufinale. Sve će to, ne treba sumnjati, sve će se to i dogoditi, bez obzira na ovaj neočekivani početak utakmice u kome Dinamo već u prvom minutu došao u vodstvo od 1-0. Da, 11-terac je izveo Gičov. 1-0 za Dinamo iz Drezdena. Kapiten domaćih, Savićević, Mihajlović. Odličan centarfor, prilika za Crvenu zvezdu, bio je tamo, čini mi se, Binić. Međutim, brži je bio Trautman. Da vidimo još jedan put, centar šut Mihajlovića, tamo duel Binića i Trautmana. Prvi korner za Crvenu zvezdu. Savićević, Dejan Savićević, solo prodor. Dejan Savićević koji je malo pre dobio i žuti karton, to ste mogli da vidite. Mnogi fudbaleri Crvene zvezde, tačnije šest igrača, imaju žute kartone, međutim Dejanu Savićeviću je ovo prvi žuti karton. Drugi korner za Crvenu zvezdu. Pored lopte je Robert Prosinečki, koji je najefikasniji igrač Crvene zvezde u Kupu evropskih šampiona, postigao je 4 gola. Bio je strelac u Beogradu protiv Dinama. Kombinacija fudbalera Crvene zvezde, Prosinečki,
prevario Liberama. Prilika za Crnu Zvezdu bio je samo Darko Pančev. Najdoski je suviše jako za Prosinečkog. Desetak minuta igre u Drezdenu na stadionu Rudolf Harbig, čije kapacitet 38.000 gledalaca. Šestler. Sada je Gičov na desnoj strani. Belodedić. Savićević. Binić. Pauliran je Dragiša Binić. Sigurno najbrži jugoslovenski futbaler, a brzina je u ostalom primarna komponenta modernog futbala. Kombinacija Mihajlovića i Šabanađovića. Intervencija visokog Tomasa Kellera. Najdoski i Ressler. Resslera je u Beogradu čuvao Marović, sada je tu ulogu preuzeo Najdoski. Slobodan udarac, da vidimo to još jedan puta. Nedozvoljen start sa dve noge, video je to sudija Alderen. Ovu utakmicu prati Berti Fox, selektor nemačke reprezentacije. Možda će neko od igrača Dinama iz Drezdena u Bundes reprezentaciju. Pored lopte je Scholz, kombinacija igrača Dinama i golav. Lopta za domaće, pokretljivi Gičov. Štibner, akrobatski Jugović. Tu je sada Pilc. Oštar udarac, intervencija Stojanovića i drugi korner za Dinamo. Sa brojem 7, Jerg Štibner. 49 puta je igrao Štibner za reprezentaciju Nemačke demokratske republike. Nema faula. Pilc. Novi igrač u timu Dinama. Hans-Uwe Pilc. Sada Štibner. Radinović. Odnosno... Prilika za Crnu Zvezdu, Binić. I ništa. Velika prilika za Crvenu Zvezdu, kontranapad je brzo izveden. Bila je to prilika za Dragišu Binića. Da vidimo to još jedan puta. Pobegao je Binić svojim čuvarima i neverovatno kako intervenisao Tomas Keller. Treći korner za Crvenu Zvezdu. Estler, Kaufmann, Gičov, Ressler, nabačna lopta, tu je Najdoski, Prosinečki, samo do Šestlera, Kaufmann, Liberan, Bitner i lopta za Stevana Stojanovića. Sa brojem 5, Stefan Bitner.
očekuje se da pređe u Karlsruhe, gde treba da zameni Srećka Bogdana. Prosinečki, Savićević, solo prodor, prilika za Savićevića, Pančev je uspeo da primi loptu. I aut za Crvenu zvezdu. Mihajlović. Prilika za Mihajlovića i umalo 1-1. Vidjet ćemo još jedan puta Sinišu Mihajlovića, mlad igrač velikog fudbalskog znanja sa odličnim pregledom igre i jakim udarcem. Levak i evo vidite, mogao je da izjednači sada rezultat. Jugović, Mihajlović. Savićević. Belodedić. Šabanadžović. Prosinečki. Libera. Na klupi pored Ljupka Petrovića je legenda Crvene zvezde Dragan Džajić. Zbog važnosti utakmice i on je na klupi, inače u Drezden je doputovao bolestan. Ipak lopta za Dinamo. Sa brojem 5 je Bitner. Tu je sada Šolt. Interveniše Radinović. Bills učestvuje u svim napadima svog tima. U ostalom, on je višestruki reprezentativac Nemačke. I da vidimo šta je sada. Da li je jedan igrač Crvene zvezde igrao rukom? Čini mi se da je to Binić. Da vidimo još jedan puta. Da, na ivici 16-terca Dragiša Binić je igrao rukom. Video je to sudija Aldren i pokazao da je to slobodan udarac za Dinamo iz Drezdena. 16,5 metara udaljenost od golmana Stojanovića. Dinamo u svojim redovima ima nekoliko odličnih šutera, ne samo Gičova, to je još i Šolt. Sa brojem 8, tu je Hans-Uwe Pils, zatim Thorsten Gičov. Da vidimo ko će šutirati, izgleda Rettler, no lopta je pogodila Šabanadžovića. Kaufmann, abačena lopta. Najdoski izbacuje. Kombinacija domaćih. U prilici je bio Uwe Rettler. I dalje napad Dinama. Belodedić, zatim Savićević. I dalje Dejan Savićević kontroliše loptu. Prilika za Dejana i neverovatno. Sada je u prilici bio Dejan Savićević, desetka Crvene zvezde, fudbaler koji je i tehničar i znalac, koji ima sve odlike pravih asova. I vidite koliko je sada
imao sreće Thomas Keller. Ostaje 1-0 za Dinamo, gol je postigao Gičov u prvom minutu iz 11 terca. Evo vidite Berti Foxa, selektora nemačke reprezentacije. Naime, 27. marta u Frankfurtu Nemačka igra protiv Sovjetskog saveza. Došao je da vidi ima li tu kandidata za njegovu ekipu. Gičov, opasni Gičov, najbolji strelac Dinama. Fudbaler koji je na 200 utakmica, prilika je to bila, međutim interveniše Stojanović. Radinović u aut, lopta za Dinamo, pola sata igre. Odlučio se za udarac i sigurna intervencija Stevana Stojanovića. Bio je to kapiten Frank Libera. On nosi kapitensku traku jer je stalni kapiten Ralf Minge na klupi za rezervne igrače. Iskusni Minge koji će verovatno ući u drugom delu utakmice. Najdoski. Lopta prema Biniću. Pančev, Prosinečki. Mihajlović. Odličan centar, šut, prilika i neverovatno, Darko Pančev. Idealnu priliku imao je centar vrh Crvene zvezde, Darko Pančev. Da vidimo to još jedan puta. Mihajlović. Natrčao je Pančev, nije dobro zahvatio loptu i gotovo da je bio savladan. Keller seo je i uhvatio loptu koja je došla do njegovih ruku. Ostaje 1-0 za Dinamo, međutim dve prilike propuštaju do sada Binić i Pančev. Kaufmann, zatim Bitner. Pilcu. Odličan udarac, međutim nema opasnosti za gol Stojanovića. Da vidimo to još jedan puta. Belodedić. Mihajlović. Dobri pas sa Jugovićem. Odor Mihajlovića, Pančev. Darko Pančev ulazi u 16 terac, tako je neko sa leđa, međutim sudija Alderen pokazuje da tu nema faula. Da vidimo to još jedan puta. Početak je zaista bio šokantan. 11 terac odmah u prvom minutu za Dinamo iz Drezdena. Pogodak Gičova sa bele tačke. Međutim, u toku prvog poluvremena Crvena zvezda ipak uspostavila ravnotežu. Mora se reći da su odlične prilike imali Binić i Pančev. Radili sa ekipe Dinamo iz Drezdena. I u ovom trenutku Španac Emilio Soriano Aldren označava kraj prvog poluvremena u kome je Dinamo iz Drezdena stekao prednost od 1-0, međutim
Još uvek Crvena zvezda ima kapitalnu prednost od 3 gola koja je postigla u Beogradu. Fils puno znači za tim Dinama, svaka akcija počinje od Stankove Filca. Prosinečki, Savićević, Belodedić, Prosinečki, prilika za udarac, šutirao Prosinečki snažno, međutim preko gola. Pančev, Prosinečki, prilika za Roberta, ponovo je pokušao da šutira, blokira ga Šestler. Jugović, Savićević, i dalje kontroliše loptu, šansa za Savićevića i fantastičan gol, 1-1. Dejan Savićević, fudbaler koji zaista u fudbalu sve zna. 1-1, 51. minut utakmice, da vidimo još jedan put solo prodor, prošetao se kroz odbranu domaćih Dejan Savićević i postigao veoma važan gol. Crvena zvezda sada može mirno da igra, vidite kako je vešto prošao Dejan Savićević, pravi slalom i neodbranjivo u mrežu Kelera. 1-1. Za plasman u polufinale imaju i visoke premije po 200.000 dinara, a bit će i specijalnih nagrada. Obavešteni smo na konferenciji za štampu Crne zvezde da je vlasnik lanaca butik Aleksandar Milorad Majkić obećao po 2.000 maraka za svaki gol koji fudbaleri Crne zvezde postignu u Dresdenu. Korner za Crvenu zvezdu, Prosinečki, to je peti udarac iz ugla za crveno-bele. Naravno, Crvena zvezda sada može da igra mirno, može da igra kako najbolje ume. Nema više nervoze, nema neizvesnosti, vidite kako je sada iz daljine pokušao Dejan Savićević. Dejan Savićević, strelac izjednačujućeg gola. Kombinacija Minge, zatim Filca, nabačena lopta. Pokušao je bez zahvati Alijevi, Sergio Alijevi. Ima 28 godina, 114 utakmica u Bundesligi, a karijeru je nastavio u Dinamu iz Drezdena. Pevaju, nema incidenata, a Crvena zvezda polako preuzima inicijativu. Jasno, mnogo je kvalitetni tim. Alijevi, sada Šestler, i bio je to Sergio Alijevi, fudbaler sa brojem 15. Bio je tu Ralf Minge. Prosinečki, pas prema Biniću, Binić je brz, prilika za Binića i promašaj. Ostaje 1-1. Druga šansa Dragiše Binića. Pogledajte ovaj majstorski pas Prosinečkog i fudbalskog sprintera Dragišu Binića. Loptu mu je oduzeo Savićević, sada ide Prosinečki. Solo prodor i pravo u ruke Tomasa Kelera. To. 5-4 u kornerima za Crvenu zvezdu, u golovima nerešeno 1-1. To su navijači Dinama iz Drezdena. Savićević,
Jugović, mladić koji puno trči, koji menja mesta, prilika za Pančeva, Darko Pančev i gol! 2-1, Darko Pančev, njegov četvrti Evrogol. 2-1, Crvena zvezda je preokrenula rezultat. Darko Pančev, modern center for, nepredvidljiv golgeter, uvek opasan po gol, naročito kada se nađe u šestnetercu. Pogledajte, mladić rođen u znaku strelca. 2-1 za Crvenu zvezdu. Od 70. minuta Crvena zvezda vodi sa 2-1 i po svemu sudeći Crvena zvezda ide u polufinale bez poraza. I Crvenoj zvezdi preostaje još 15-16 minuta za egzibiciju u Drezdenu na stadionu Rudolf Harbig. Pitali smo i saznali da je Rudolf Harbig slavno ime nemačke atletike, dvostruki olimpijski šampion pre Drugog svetskog rata. Šabanadžović, Jugović, Zvezda sada odlično kontroliše sredinu terena, Binić. Vidi se kako je samo brz Dragiša Binić. Prilika za Prosinečkog i nije dobro primio loptu Robert Prosinečki, šteta. Evo još jedan put akcije Binića, odlično je proigrao Prosinečkog i vidite kakva je to mogla da bude šansa za gol. Libera, lopta prema Mingeu, kombinacija Dinama, prilika je to bila za izjednačenje, međutim nema gola. Veliku priliku propušta sada Dinamo da izjednači rezultat na 2-2. Da vidimo to još jedan put iz drugog ugla, akcija Hans-Uwe Pilca. Zakasnila je odbrana Crvene zvezde, bila je to šansa za Mingija, najiskusnijeg napadača Dinama iz Drezdena, fudbalera koji je ušao u drugom poluvremenu. Ralf Minge, 31 godina, 37 puta u A reprezentaciji. Još jedna izmena, izlazi Mihajlović, ulazi Vlada Stošić. I u Beogradu je Stošić ušao u drugom poluvremenu. Tada je zamenio Pančeva, evo sada prilike i za njega. U stalom pre utakmice trener Ljubomir Petrović je rekao da on ima u stvari 13 igrača, 13 podjednakih igrača i da mu je uvek problem koga će ostaviti na klupi. Stošić. Novi korner za Crvenu zvezdu. Šesti po redu. Sa brojem 8, Vladimir Jugović, fudbaler fine tehnike, neupadljiv, ali koristan za tim, mlad je, vreme mu donosi samo usavršavanje. U svakom slučaju, mladić u usponu. I sada je nešto poletelo prema Robertu Prosinečkom sa tribine gde se nalaze Dinama, navijači Dinama iz Drezdena. Ima tu i mladih neonacista, mladića koji su spremni za čas da naprave nered. Sport ih mnogo ne interesuje. Moraće da intervenišu specijalci, u svakom slučaju obezbeđenje je maksimalno. Kažu da je ovde prisutno 700 redara i 1100 specijalaca. Nadali smo se da za njih neće biti posla. Thank you.
Delegat utakmice Holanđanin Van Marle. Po ovoj gestikulaciji može da se zaključi, ukoliko se to dogodi još jedan puta, Španac Emilio Aldren označit će kraj utakmice. Evo vidimo i specijalce, spremni su da intervenišu. Očigledno ne može da se izvede. Ima tu mnogo mladića koji zaista žele da pokvare ovu utakmicu koja je do sada bila fair i što se tiče navijanja i što se tiče same igre. I dilema za sudiju Emilija Aldrena, arbitra iz Madrida, koji je i sam nekad odlično igrao fudbal za Real Saragosu. Dilema i konsultacija sa delegatom Van Marleom, da li će se ovaj susret nastaviti ili 10-12 minuta pre kraja prekinuti, jer navijači Dinama iz Drezdena, tačnije rečeno grupica huligana, ne dozvoljava da se izvede ovaj korner za Crvenu Zvezdu. Crvena Zvezda je u polufinalu Kupa evropskih šampiona. Sve to zabeležio i naš snimatelj Blago Topličić. Tu je i generalni sekretar Crvene Zvezde Vladimir Cvetković. Svi zvezdini igrači večeras su pružili dobru igru. Sve svoje individualne kvalitete podredili su kolektivu i potvrdili da posljednji uspjeti nisu bili slučajni, da Dinamo ispada od boljeg tima. Izjava trenera Reinharda Hefnera. Kažu da je on bio jedan od najboljih igrača Dinama svih vremena. Došao je tu i kapiten tima, tu je i iskusni Pilc. Lično intervenišu da se prestane sa ubacivanjem raznoraznih predmeta u teren. Inače, istorija Dinama iz Drezdena je kratka, ali bogata. Osnovan je 1952. godine i odmah je osvojio kup svoje zemlje. Sada je pored lopte Jugović, ali i dalje je on meta ovih obesnih mladića i vrlo lako može da se dogodi da ova utakmica bude prekinuta. U ovom trenutku, po svemu sudeći, sudija Emilio Sorian Aldren označava kraj susreta. Nije bilo šansi da se nastavi ova utakmica. Sudija je otvirao kraj i igrači napuštaju teren. Znači, kraj utakmice u Drezdenu. Preostalo je još 10-12 minuta, međutim, to se neće igrati. Na semaforu piše Dinamo 1, Crvena Zvezda 2. Prema tome, u polufinalu najstarijeg evropskog takmičenja je šampionski tim Crvene Zvezde. Treći put od svog osnivanja Crvena Zvezda je u polufinalu Kupa evropskih šampiona u društvu četiri najbolja tima starog kontinenta. Posle 57. i 71. Crvena Zvezda je
ponovo u Evroeliti sa timom koji može svima da se suprotstavi, sa majstorima ove igre koji su sposobni da Crvenoj zvezdi donesu i prvi Eurotrofej. Interveniše će policija, verovatno sa vodenim stopom, i eto, posle grad Koperta i Glasgow Rangersa, eliminisan je i Dinamo iz Drezdena. Na redu je polufinale, sigurno, i nove pobede jugoslovenskog šampiona, bez obzira ko će biti protivnik u aprilu mesecu. I sada hlađenje za te usijane glave huligane iz Drezdena, koji su prekinuli jednu lepu utakmicu, koji su uskratili one druge navijače za jedan istinski sportski događaj, jer je Crvena zvezda briljirala, jer je Crvena zvezda pokazala da je zaista tim Euroformata.